se, na primjer, 27. novembra 1994. na prepunom Lukasu dogodio vatreni obračun između dva klana koji su uveliko ratovali, Zvezdarskog i Voždovačkog. Baš je pauza bio. Napravio sam pauzu i sedim tu sa Majom, mojom bivšom suprugom. Gde Bojan Banović dolazi i prilazi Mrdeliću, gde kaže tu jednu ružnu reč, dok ćeš da nas zavlačiš za ta kola, eto, bukvalno ta rečenica. I čuje se tu. No, očigled stotinak gostiju upucnjav je ubijen jedan, dok su trojica mladića teško ranjena. Ti sad misliš ono, sledeći vikend ili bit će prazno, znaš, ko će dođe, viš da se puca i tako dalje. Lukas pun. Ubistvo Bojana Banovića, jednog od najmlađih pripadnika voždovačke ekipe, bilo je samo jedno u nizu obračuna koji su se na ulicama Beograda dešavali gotovo svakodnevno. Sahrana Bojana Banovića na Topčiderskom groblju, cela voždovačka ekipa, uplakani, ceo red na groblju je njihov. Jedan detalj koji mi je strahovito zapao u oči, ali to je bilo moguće samo u montaži. Na sahrani je Goran Vuković, vođa voždovačkog klana. Mesec dana, čini mi se, nakon toga, ispred Stupice izrešetan, sahrana Gorana Vukovića na istom mestu, mi ponovo sa kamerama na istom groblju. Upoređujući jednu i drugu sahranu u montaži, uočim detalj od koga se naježim. Goran Vuković na sahrani Bojana Banovića stoji na sopstvenom grobu.